Selam aleykum. Dobar dan. Čast mi je biti danas sa vama u historijskoj sekundi kada se dugoročno rješava sudbina naše jedine domovine, Bosne i Hercegovine i našeg naroda, bosanskog, bošnjačkog naroda. Svi moramo otvoriti oči. Prespavamo li ovu historijsku sekundu, možemo naredne godine dočekati kao što to Palestinci danas žive bez države ili kao što Sirijci doživljavaju sudbinu naroda koji gubi državu ili Kurdi koje je nemaju. Bez Bosne i Hercegovine niko od nas, niti od naših budućih pokoljenja, nema nikakvu perspektivu. Toga moramo biti svjesni, bez obzira na ovo zemaljska, dunjalučka bogatstva, nekretnine, nas će proganjati više i gore nego i Sirijce i Palestince. Čuvajte komad zemlje, svaki pedalj Bosne i Hercegovine, jer ona pripada budućim generacijama, pa i onima koji su se bježeći pred nožem ustaša i četnika i drugih fašističkih politika danas raselili širom svijeta. Oni treba da se vrate u ovu zemlju. Ovo je njihova babovina. Ovo je njihovo ishodište. Ovo je njihova perspektiva. I mi bez ovoga ne možemo očekivati ništa dobroga. Ne vjerujte međunarodnoj zajednici. To je ista međunarodna zajednica koja je dozvolila genocid u Srebrenici, koja je dozvolila pokolje, silovanje naših majki i sestara. Vjerujte samo u sebe i u svoju organizovanost. Imamo mi prijatelje u međunarodnoj zajednici, ali će nam oni pomoć i obezbijeti mir samo pod jednim uslovom, ukoliko mi budemo organizovani, jedinstveni i jasni u svakom pogledu odbranu države Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina nema razloga da se ikome pravda. U ovu zemlju su Jevreji ispred kršćanskih pogroma pobjegli u 14. 15. vijeku. Ova zemlja je bila dobra za svakog ko poštuje od Une do Drine, od Save do Jadrana. Nikada niko nije bio zakinut za dostojanstven život ukoliko je volio ovu zemlju. Ali mi ovu krizu, kako je zovu zvat najveću, vidimo kao šansu da razriješimo za sva vremena sa onima koji ne vole Bosnu i Hercegovinu. Oni koji ne vole Bosnu i Hercegovinu ne treba da imaju perspektivu u ovoj zemlji, u ovoj državi. O sudbini Bosne i Hercegovine treba da odlučuju oni koji su se borili i u miru, ali i u ratu. I koji će se ponovo boriti za tu državu. Nama ne trebaju oni koji uzmeju visoke plate, pa pozivaju na bojkot, traže podjele, traže privilegije. Nama trebaju istinski ljudi koji vole Bosnu i Hercegovinu. Draga braćo i sestre, jedina šansa da sačuvamo mir jeste da budemo organizovani, jedinstveni i spremni za rat. Četnici su kukavice. Jedino u čoporu, kad vide da je neko nespreman, nejak, onda napadaju. Budimo organizovani i budimo spremni i za odbranu zemlje. Nemojte imati zablude. Nemoguće je da opstane Karadžićeva genocidna Republika Srpska i Bosna i Hercegovina. To je nemoguće. Karadžićeva genocidna Republika Srpska mora biti ukinuta. Oni ako hoće Dejtonski entitet, onda moraju taj entitet uskladiti na način da ga ne doživljavaju, ne proglašavaju kao mjestom srpske teritorije i entiteta samo jednog naroda. I moraju ukloniti Svetog Savu iz osnovnih škola, obdaništa škola u koje idu i bošnjačka djeca. Moraju ukloniti slave, pravoslavne slave opština, javnih ustanova, preduzeća, policija. Ne može to opstati
u onom što se zove evropski standardi. Ne može to opstati u Bosni i Hercegovini, jer svaki komad, svaki pedalj zemlje je bio je pripadao uvijek samo Bosni i Hercegovini i njenim građanima. Uzalud oni slave 9. januar. I mi treba da obilježavamo 9. januar kao dan patriotizma, kad ćemo se svaki put zaklet, zareć, da više nikad nećemo dozvoliti one zločine koji su učinili u proteklom periodu. Da više nikad neće dočekati da naše zbjegovi, naša nejač mora bježati ispred njihovih noževa. Bujrum, međunarodnoj zajednici kažemo jasno i glasno, tražimo samo ono što svaka država ima, tražimo samo ono što svaki narod ima, tražimo samo ono što je zagarantovano evropskim standardima, Evropskoj konvenciji o osnovnim ljudskim pravima i slobodama. Za sebe ne tražimo ništa drugo nego da budemo ravnopravni, kao Bošnjaci, kao Bosanci, a kao prije svega kao ljudi. U ovim danima vrlo je važno da se svi discipliniramo i razmišljamo o tome šta svaki dan možemo dati državi Bosni i Hercegovini. Kako joj možemo pomoći? Naša država je ugrožena. Ugrožena od onih što sjede i primaju skupe plate, uzmeju velike novce, ugrožena je od njihovog destruktivnog djelovanja. Ja neću nabrajati ko su svi ti, ali hoću reći, danas je atmosfera i spremnost građana Bosne i Hercegovine za odbranu države, njenog suvereniteta, integriteta, njenih granica bolja kod naroda nego kod političara. Vi preuzimate sudbinu ove države u ruke. Kao što je to bilo i 92. I kao što će svaki put biti kad nasrnu na nas. Rat oni ne zamišljaju kao prethodni rat. Oni žele zalediti sukob. Žele uspostaviti entitetsku granicu i ne dozvolit tamo normalan život za nesrpsko stanovništvo. A onda pregovarat. Nemamo mi šta sa njima pregovarat. Nema tog šta da pregovara. Dijalog oni traže samo da bi nas uvukli u raspravu o svojim pokušajima da nešto što je nastalo etničkim čišćenjem, genocidom, opstane. Da očuvaju srbizaciju i pravoslavizaciju koju nasilno vrše na više od 49% teritorije države Bosne i Hercegovine. Bošnjaci prije svega, probudite se! Naš bosanski jezik, jezik države Bosne i Hercegovine, najstariji jezik u ovom dijelu Evrope, možemo danas po ustavima tretirati službeno svega na 25% teritorije. To su krivi naši predstavnici. Mi ne smijemo više dozvoliti, niti trpjeti, niti očekivati. Budimo spremni za odbranu, udružimo se svi. Sve nevladne organizacije treba napraviti jednu koaliciju, široku koaliciju, u kome će interes domovine jedine Bosne i Hercegovine biti prije svega. Za Bosnu i Hercegovinu svi zajedno do njene pobjede, do poraza fašizma i četničkog i ustaškog. Hvala vam.